pozadi ostaju Kolarov i Ninković. Tošić će ubaciti loptu u kazneni prostor. Lopta u gol, nije imao problema Lee Kemp. Najbolji golman druge lige u prošloj sezoni. Ninković. Valberda. Krasić. Lopta ka Jovanoviću, ispred njega Hughes. Jovanović je želeo i uspeo u nameri da pusti loptu da izađe van terena. Ovo bi trebalo da bude treći korner za reprezentaciju Srbije. Jovanović, Krasić, slobodan je Tošić ovde na ivici kaznenog prostora, sada je dobio loptu. Stanković na drugu stranu, lopta ipak predaleko od Marka Pantelića. Kolarov. Prekršaj izgleda načinio Ninković. Na brzinu su izveli ovaj slobodan udarac. Na sreću srpske reprezentacije u nedozvoljnoj poziciji bio je Hili. Stanković. Mekoli. Tošić. Vratili su se na pozicijama na kojima su počeli utakmicu Tošić i Krasić. Ninković. Kolarov. Ninković. Izbacuje Korjevans. Ponovo Ninković. Pantelić. Kolarov. Dobar centar šut. Prostite, meni je delovalo da je bolji nego što je na kraju ispao. Kamp na ovoj utakmici menja Majka Taylora. Taylor, koji je saigrač Nikole Žigića u klubu, takođe je povređen. Hili. Corey Evans, dobra lopta. Gorman. O, ne. Subotić je izbacio loptu ispred Chrisa Branta. I u ovom delu utakmice ispostavlja se da bar do sada Irci imaju bolju šansu, to jest najbolju šansu za gol. Lopta ponovo pred gol, ovog puta Brkić sasvim dobar. Lopta ka Panteliću. Jovanović. Ninković. Ponovo Jovanović. Krasić. Prvi je do lopte stigao Evans. Gorman. Pokušat će da iskoriste brzinu Hilija, reprezentativci Severne Irske. To je ona prednost koju on ima u poređenju sa Lafertijem. Viševac. Pantelić. Faul Corey Evansa. Viševac. Kolarov. Ninković. Stanković. Ivanović je vratio loptu Subotiću, ona je sada kod Brkića. Pantelić. Ninković. Corey Evans. Subotić. Pantelić. Krasić.
Pobegla mu je lopta. Krasić veruje da to nije bio aut. U 2 navrata Ivanović, Krasić, Stanković, Hughes. Severna Irska ponovo pomera zadnju liniju gotovo do sredine terena. Biševac. Ninković. Evans. Najbliži lopti je ipak Jovanović. Ivanović. Krasić. Lopta je pogodila Evansa. Tošić. Novi korner za reprezentaciju Srbije. Ketkart je izbacio. Krasić. Evo šanse! Odbranio je Kemp. Lopta kod Biševca. Na drugoj stativi Subotić. Prilika posle kornera koji je izveo Krasić. Šutirao je Ivanović. Loptu je sa gol linije izbacio Kamp. Ivanović je igrač Premier lige koji je najviše puta šutirao posle kornera u prethodnom delu sezone 20. Biševac. Tošić. Ninković. Pantelić. Kolarov. Mora da sačeka saigrač u kaznenom prostoru. Lopta nije stigla do Ninkovića. Hili. Brandt. Stanković. Pa Brandt. Zajedno sa Korijem Evansom. Ostao je na kolenima Kolarov. Ipak se vraća na svoju poziciju. Brandt. Start Biševca. Opet slobodan udarac za reprezentaciju Severne Irske. Ovog puta Brandt ostavlja loptu Berdu. Ne izvode još ovaj slobodan udarac Sirci. Tek sada Brandt. Prekršaj je načinio jedan od igrača gostujućeg tima. Mekoli. Krasić. Ninković. Krasić. Novi prekršaj. Ne, oprostite. Žuti karton Krasiću zbog simuliranja. Još jedna loša vest. I Krasić neće moći da igra na sledećoj utakmici. Krasić je ove sezone u seriji A kažnjen zabranom igranja na 2 utakmice zbog navodnog simuliranja penala. Situacija je takva da niko od nas nema pravo da gleda dalje od kraja ove utakmice, kamoli ka Estoncima. Bar ne dok se ne završi ovaj meč. Kolarov. Biševac. Subotić. Biševac. Ninković tvrdi da je Corey Evans igrao rukom. Desno je Hili, on je bolji s loptom. Subotić. Tošić. Kolarov. Lopta ka Panteliću.
prebacuje McCauley. Biševac. Kolarov. Lopta ka Jovanoviću. Potrebna je podrška, tu je Ninković. Jovanović. Nema nedozvoljene pozicije. Tošić. Tošić. Lopta kod Subotića. Hili. Biševac je poslednji igrao loptom. Praktično od napadača Vladimir Petrović na klupi ima još samo Branu Ilića. Lopta za reprezentaciju Srbije. Kolarov. Ninković. Teško, nema naznaka da ima pomaka na bolje u igri. Bar ne u ovih 13-14 minuta drugog dela. Hili. Brandt. Kolarov. Pantelić. Klingan ka Kampu. Biševac. Stanković. Subotić. Ninković. Ivanović. Jovanović ide ka lopti, Evans. Ninković. Krasić. McCauley. Kolarov. Pantelić. Tošić. Lopta se odbija od Berda, novi korner za reprezentaciju Srbije. Zoran Tošić. Hili. Ninković. I Subotić. Izneo loptu Hughes. Hili. Cathcart. U nedozvoljnoj poziciji Corey Evans. Kolarov. Offside Miloša Krasića. Johnny Evans, koji je praktično debitovao u Manchester Unitedu u utakmici u kojoj Nemanja Vidić septembra 2008. nije mogao da igra. Je to meč protiv Chelsea. Lopta za reprezentaciju Srbije. Žuti karton Hiliju. Hili je najbolji strelac u istoriji Severne Irske. Biševac. Subotić. Jovanović.
za malo Krasić da stigne do lopte. Hili. Faul Biševca koji je želeo po svaku cenu da prekine napad protivnika. Nema žutog kartona. Otprilike pola sata još. Slovenija i Italija i dalje bez golova. Mekoli. Kolarov. Tošić. Stanković. Ninković. Subotić. Piševac. Lopta nije stigla do Tošića. Napravio je faul nad Kolarovim. Piševac. Stanković. Kolarov. Tošić. Lopta je blizu, suviše blizu ili u kampu. I on kao i njegovi saigrači logično čeka poslednji trenutak da ubaci loptu u igru. Stanković. Mekoli. Lopta kod Brkića. Piševac. Ninković. Kolarov. Krasić. Ivanović. Jovanović. Kolarov. Ninković. Lopta kod Jovanovića. Evo šanse, Pantelić šutira, gol! 1-1! ...65. minut, Marko Pantelić poravnava rezultat, dugo je trajala ta akcija i čak se činilo da je u jednom trenutku izgubljen pravi moment za šut. Marko Pantelić postiže pogodak, 1-1. Njegov 8. gol na 37. utakmici za reprezentaciju. Ali daleko od toga da je ovo ono što bi trebalo da zadovolji reprezentaciju. Na ovoj utakmici jednostavno mora da se pobedi. Faul Hilija. Stanković. Subotić. Ivanović. Stanković. Ninković. Ponovo Stanković, desno je Krasić. Stanković je brži od Berda. Lopta kod Jovanovića. Jovanović, jedan dribling, drugi, evo prilike. Lopta ponovo kod Stankovića. Kolarov ipak je uspeo da doda loptu Ninkoviću. Pantelić. Postigao je pogodak pre 1 minuta kojim je reprezentacija Srbije izjednačila. Stvari deluju malo bolje. Ninković. Ivanović. Stanković. Subotić. Krasić.
Stanković, Krasić, Ivanović je desno. Krasić, Jovanović. Lopta kod Kolarova. 4 srpska igrača u kaznenom prostoru Severne Irske. Ponovo lopta kod Kolarova. Ninković, Kolarov, Biševac. Stanković. Kao da se namešta na šut. Gorman je igrao ovom loptom, a ona se odbila do Ivanovića. Ponovo Stanković. Krasić. Pored njega Evans. Faul Evansa. Krenuo je, kad je to lopti Kolarov, krenuo je i Zoran Tošić. I Biševac i Subotić pred kaznenim prostorom. Tu su još Pantelić, Jovanović, Ivanović. Tošić će izvesti ovaj prekid. Tošić. Stanković. Subotić je krenuo ka lopti. Ninković. Ninković može i da šutira odavde. Traži Marko Pantelić od dečaka koji skupljaju loptu da je što pre vrate. Evo još jednom pogotka, dakle akcija je tekla od Kolarova preko Ninkovića, tu je Jovanović, Pantelić je uspeo da je primiri koliko toliko i iako mu je bila malo iza leđa, pošalje je nogom kojom se slabije služi, levom nogom, nije bilo vremena da se bilo šta drugo uradi, uradio je najbolje. 1-1. Subotić. Srbija uzima loptu, ona je sada kod Ninkovića. Pantelić. Ninković, imam utisak da su srpski igrači brži od severnih Iraca. Kolarov, dobar potez, još jedan, ipak je lopta kod njega. Korner, ako ništa drugo, korner. Kolarov je u zadnji čas uspeo da šutira. Korner će izvesti Zoran Tošić. Pantelić je tu pred gol linijom. Slabo izveden, ali Brandt nije uspeo iz prvog pokušaja, jeste iz drugog. Prekršaj Ivanovića na jednom igraču Severne Irske. Prekršaj na Krisu Brandtu. 20 minuta do kraja utakmice. Završnica akcije iz koje je Srbija postigla pogodak. Strelac Marko Pantelić. Njegov 5. pogodak u 2011. Novi faul na Brandtu. Opet Jerci mirno, lagano idu ka korak 2 unapred, ne dalje. Pored lopte je Brandt. Kolarov. Berd. Lopta se odbila Brandtu. Corey Evans. Pored njega je Kolarov. Subotić. Opet lopta Ircima u noge. Tamo je Kephart. Klingan. Gorman. Poslednje loptom igrao Ivanović. Irski fudbaleri se uglavnom vraćaju sada na svoj deo terena. Evans. Još ne ubacuje loptu u igru. Još. 1-2. Gotovo, čini mi se 2 minuta da je trajalo. Krasić ide napred, brži od protivnika. Napadamo sa 4 igrača, Irci se brane sa 4, tek loptu je ukrao Klingan.
Hili. Gorman. Subotić. Hughes. Baird. Klingan. Subotić. Biševac. Jovanović. Stanković. Ivanović. Krasić. Krasić. Lopta kod Ivanovića. Baird. Na loptu je krenuo Subotić. Hili traži faul. Biševac. Stanković. Ipak brži od njega Johnny Evans. Gorman. Kamp. Na loptu kreće Biševac. Stanković. Ninković. Lepo. Ninković. Tošić. Tošić. Gol! 74. minut, preokret. Tošić je postigao pogodak. Imam utisak da je loptu šutnuo, a kako se to kaže, iz kolena. Ninković je nanizao 2-3 igrača. Tošić, nisam siguran da li je ona dotakla jednog fudbalera Severne Irske pa imala ovakav pad. Izgleda da jeste. U svakom slučaju prihvatamo gol kakav god da jeste, jer takve smo i primali. 2-1, 74. minut. Zoran Tošić postiže pogodak. Njegov 6. na 29. utakmici za reprezentaciju. Prethodni put preokrenuli smo meč protiv Kameruna, doduše, to je bila prijateljska utakmica. Subotić. Biševac. Stanković, Biševac. Subotić, Ninković. Ivanović. Subotić. Šteta za ovu predaju lopte. Brandt. Baird. Brandt. Promenili su strane Krasić i Tošić. Pantelić. Hughes. Svaki pojedinačni glas sada odjekuje Marakanom. Tošić. Jovanović. Ubacuje se Stanković. Šteta. Brandt. Bravo. Stanković. Pantelić. Ivanović. Subotić. Ninković. Stanković, Biševac, pa Subotić. Pantelić. Faul, Mekolija. Sada vreme na strani srpske reprezentacije. 15 minuta do kraja u utakmici između
Slovenije i Italije rezultat i dalje 0:0. Kolarov, Ninković, Biševac, traži loptu Krasić, lopta ipak kod Ninkovića. Subotić, Ivanović, ponovo Subotić, Stanković, Ketkart ispred Krasića, Corey Evans, poslednji igra loptom. Promena u reprezentaciji Severne Irske. U igru će Warren Feeney. Teren napušta John Gorman, momak koji je neočekivano dobio mesto u startnoj postavi, ali Nigel Watson je tražio startni tim i startnih 11 sa igračima koji će da ga slušaju. Feeney, Subotić, Biševac, Jovanović, Evans, faul Ninkovića. Kamp će ubaciti loptu u igru, a sada čitav ostatak njegove ekipe na polovini reprezentacije Srbije. Subotić, Evans, Ketkart, Kolarov, najvažnije je da ne rizikuje u ovom trenutku, svesno toga izbacio je loptu van terena. Ketkart je pokušao da ukrade nekoliko metara, što je video sudija Žemini. Ketkart, Evans, Kolarov, još jednom je imao na umu samo da izbaci loptu što dalje od svog dela terena. Srpska reprezentacija sada na 40 metara od gola Željka Brkića. Vladimir Petrović sada na zagrevanje šalje Radoslava Petrovića. Stanković, Biševac, Kolarov. Lopta nije stigla do Jovanovića. Johnny Evans napred ka saigračima. Fauliran Brandt. Stvari su se promenile, pa Irci brže idu ka kaznenom prostoru srpske reprezentacije. Opet njihova oba beka i jedan centralni tu ispred kaznenog prostora. Faul Mekalija. Razlika u poređenju sa onim slobodnjakom posle kojeg smo primili gol je to da sada srpska reprezentacija stoji više dalje od gola. 1,2 metra od kaznenog prostora. Tad nekako se stica utisak da su bili gotovo u petercu. Brkić. Pantelić želi loptu. Gađa ga Brkić. Ovo je faul koji je načinio McCauley. Vladimir Petrović nešto dobacuje Krasiću i Kolarovu. Kolarov je uzeo loptu.
Subotić je ipak ostao nazad. Kolarov pokušao je da gađa gol. Kamp vraća loptu nazad u igru. Sada Jovanović od tog drugog pogotka igra nešto povučenije. Do tog momenta bio je vrlo blizu Marku Panteliću. Kolarov izbacuje loptu, ona pripada reprezentaciji Srbije. Dotakla je nekog od severnih Iraca. Irci su 2 puta do sada gostovali u Beogradu. Subotić, Biševac, Kolarov, Krasić, Kolarov, start Corey Evansa. Biševac, Subotić, lopta ponovo na Pantelića. Mekoli, Stanković, Ivanović, Stanković, Hughes, ponovo Stanković, Ninković, Ivanović, Tošić, Jovanović, dobar potez, pokušaj duplog pasa sa Ivanovićem. Loptu iznosi irska reprezentacija, tačnije Samuel Klingan. Tošić je ostao na zemlji. Opet Irci idu napred, ali sada srpska reprezentacija, tačnije zadnja linija, stoji na nekih 25 metara od gola. Pokušat će Fini da uleti. Mislim da je pored lopte Johnny Evans. Krenuo je Brkić. Ostao je na zemlji 10-20 sekundi da bi uzeo nešto od vremena. 5,5 minuta do zaustavnog vremena u utakmici. Krasić ima loptu. Ketkart pored njega. Krasić pa Jovanović. Goal out. Promena u reprezentaciji Srbije. Poslednja na ovoj utakmici. Promena i u reprezentaciji Severne Irske. Iz igre izlazi Johnny Evans. Vidjeli ste koliko je prinudno on bio na toj poziciji, iako on igra u reprezentaciji na mestu levog beka, ali kao dešnjak. Od njega nema nikakve opasnosti ako se govori o ubacivanjima po bokovima. Umesto Johnny Evansa u igru ušao Pat McCourt, a obavljena je promena i u reprezentaciji Srbije. Radosa Petrović je zamenio Miloša Krasića. Fini, Petrović, Kolarov, Ninković, desno je Tošić. Lopta njemu u noge. Tošić se ne žuri. Petrović. Lepo. Tošić, desno ima Ivanovića. Treba čekati pravi trenutak. Tošić se ipak odlučio za udarac. Tim potezom saigrača
3,5 minuta do zaustavnog vremena. Biševac je krenuo na loptu. Petrović. Mislim da je faul načinio Fini. U ovoj srpskoj reprezentaciji čak 18 od ove 23 igrača je mlađi od 27 godina. Tošić, Ivanović, Pantelić, Stanković, Tošić, Ivanović, može u kazneni prostor. Lopta se umalo odbila Zoranu Tošiću. Pomogao je da je uzmu reprezentativci Srbije Miloš Ninković, Petrović, Ivanović, Pantelić. Ovo je obećavalo, ova akcija je obećavala. Italijani su poveli protiv Slovenije 1:0 za reprezentaciju Italije. Kolarov, lopta ipak za reprezentaciju Srbije. Biševac. Stanković. Ninković. Jovanović. Stanković. Ivanović. Lopta kod Jovanovića. Šteta pa je nije primirio kako je želeo. Klingan. McCourt. Tošić, pa Stanković, Jovanović. Stanković, Ninković. Lopta ipak za Irce. 50 sekundi. Pa ćemo znati koliko će trajati meč. Petrović, Ninković, Kolarov, sjajna lopta. Tošić, ispred njega je Brandt, Tošić je daleko brži. Tošić, dobar potez. Oh! Strahovit dribling ima Zoran Tošić. Još 125 sekundi. Ovog puta nije uspeo do kraja u svojoj nameri. Gotovo da se ušeta u gol. Pantelić. Izbacuje Hughes. Ne mora lopta svaki put unazad, ovog puta Petrović i Tošić. Stanković, dupli pas sa Jovanovićem. I ova dodavanja pokazuju koliko je tehnički nadmoćnija reprezentacija Srbije. Nismo toliko bili bolji da bi govorili o le, ali ova malobrojna grupa koja navija za reprezentaciju Srbije daje sebi oduška u poslednjih 60 sekundi meča. Hughes, Ninković, Petrović. Lopta kod Likampa.
debitanta na golu Severne Irske. Corey Evans. Prekršaj Stankovića. Još 10 sekundi straha. Brandt pored lopte. Opet srpski igrači mudro na 20 metara od gola. Izbacuje Petrović. Corey Evans. Kraj meča. Reprezentacija Srbije teško, ali ipak uspela da u neobičnim okolnostima trijumfuje, pobedi na ovoj utakmici protiv Severne Irske. Situacija je izgledala još lošije na poluvremenu jer su Irci vodili 1:0. Ne bi trebalo zaboraviti ni onu šansu koju su imali za 2:0. Ipak, posle toliko meseci u kojima, ako se može govoriti o sreći u sportu, posle toliko meseci u kojima je ona okretala leđa srpskoj reprezentaciji, osmehnula se tu negde od 60. minuta i reprezentacija Srbije pobeđuje Severnu Irsku rezultatom 2:1, što je prva takmičarska pobeda od kako je na mestu selektora Vladimir Petrović Pižon i prva pobeda na domaćem terenu srpske reprezentacije posle 3 utakmice u kojima prvoj pobedi u kvalifikacijama kao selektora. Zaista je bilo teško, u drugom poluvremenu igrali smo potpuno drugačije. Šta ste rekli igračima u slačionici na poluvremenu? Pa malo mi je bilo i čudno da smo igrali tako bojažljivo, ali videli ste da naši igrači i drugo poluvreme su igrali bolje, ali opet bojažljivo. Mogu da igraju mnogo bolje pas igru, kao što ste videli sad zadnjih 10 minuta su tako trebali da igraju celu utakmicu. Ali tehnički mnogo bolje. Pa jesu, ali izgleda opterećenje pobede ih stalno sputava, kao da su neiskusne, a ja mislim da su mnogo iskusne. Ali imat ćete i do kraja praktično još 5 finala. U svakoj utakmici ulazimo sa tim imperativom, već utorak protiv Estonije. Pa eto vidite, ne smemo to ni da im pričamo, jer vidite da su ipak stegnuti da žele pobedu, a iz toga i greše. Ali u drugom polovremenu zaista je bilo elemenata u igri koji ohrabruju. Pa bilo je i na zadnjih 2 utakmice, ali bilo je i danas, ali lično ja nisam prezadovoljan kako smo igrali, moramo mnogo bolje da igramo. Ali pobedi se ne treba gledati u zube. Bilo je vrlo vidljivo da su neki od igrača nedostajali, pogotovo oni iskusniji, međutim čini mi se da imamo prave alternative i za Vidića i za Žigića. Pa dobro, znate ko je Vidić, tako da ne trebamo da pričamo, ali u svakom slučaju i odbrana je dobro odradila svoj posao. Žigić je dobar za ovakve trenutke isto kada ne ide i kada, eto, treba da se da gol više. Čini mi se da je nedostajala i publika našim igračima, da bi sigurno igrali bolje uz podršku. A u svakom slučaju